broj 1 Škorić, Niko, 2 Čukanović, 3 Jentić, 4 Veselinović, 5 Stefanović, 6 Simić, 7 Tadić i Vojin, 8 Jovanović, 9 Cerovac, 10 Dragićević i 11 Kipanović. Na klupi za rezerve, rezervni golman je Jentić Uroš, broj 13 Živanović, broj 14 Redić, broj 15 Grigorić, broj 16 Petrović, broj 17 Tadić Filip, a broj 18 je Savić. Toko jedinstvo putevi nastupa u sljedećem sastavu. Broj 1 Sokić, broj 2 Cvijović, broj 3 Pejić, broj 4 Tadić, broj 5 Pavlović, broj 6 Nikolić, broj 7 Vuković, broj 8 Karadarević, broj 9 Vasović, broj 10 Jaković i broj 11 Stanović. Na klupi za rezerve 12 Vesnić, 13 Matijašević, 14 Gukić, 15 Šmakić, 16 Aminić, 17 Marić, 18 Brkić. Kapiteni su u Loznici i Cerovac Željko, a u Jirito Kupe na Kavuću Aleksandra. Trener Loznice je Milan Kovrlija, a trener jedinstva Kupeva je Aleksić Ranjvoj. Oh,
Woo!
namjerno. Zato za vožnju. Thank you.
Thank you.
Thank you.
da na kule, to ne izra, pa će se Nemoj, tako da,
Ajde, bo kultura. Ovo je proba. Come on, come on, come on.
Alo bre. Da. Ako povedeš, oni nisu sigurni da se obraduju ovi naši jednači. I nakon poveli oni 1-0, znaš. I nisu sigurni da se obraduju ovi naši jednači. I sad ovaj tvoj Čiljok od ovih ponosno leže. Nije ponosno, nego udari ga ovaj glavu leže, jer je dva lupa dobro. Evo da igra idemo. Ponovi. Da, ovo, ja sam zelo, ona je sa kakva posla. Šestica, ona je. Kako reče? Nije, nije Živković. Živković je imao. Kako zove ovaj što je dao gol za jedinstvo? Nikolić. Nikolić, E, bravo, jesu. Pa dobro, čuli se. Nema neke šanse, ali tu je. Reče. Vidjet će se. Vališ, ako to ti je za 4 minuta. Ajde, čas. Thank you.
ti podvitni, sad ćemo tebe da potišaju. Ano, sad ti ja ćemo. Thank you.
se kraj, ne sad biti misli. Evo, jedan, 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 jedan! Rezultat 1-1. A rozliku gore dao Crnovac, a za Nika Budović. Te glava, ne možda uđi u objektiv. Thank you.
njega ti ide. Dragićević, a ušao Vidović. Ajde, kako se stavlja?
1-1, ovaj, ne primjećuje se da nam fali igrač, ovaj mali Brian Lijek je da mnogo bolje i odbrani 2-3 odlične. Znam da smo jači bez njega. Pa onako, polu prilike neke nema, znam, imao smo udaraca lepo bolje, ne. A on ima da će 2-3 šanse, ali mali odbrani igrač. I slova udrati iz korbjera, uze izbog se, ovaj, jači smo sad, znači.
Cartoni, eh? Результат. Thank you.
Bravo Bogo, ste učeli prvu stativu. Thank you.
protiv Vladimira. Bato, izgubio! A ti bio i ti lopuža, moje. I prvo polu vreme. Bato, ali je lopuža bio. A dole, čujem! Hold on, I'll stop.
Izmjena u jedinstvu, izlazi igrač sa brojem 8 Rarević, a ulazi igrač sa brojem 15 Šmakić. Ajde svi se. Ja dolazim sa poda učen lopom, građanom ću pokali sve odmah.
Relja, priđi tamo. Širiti ruke, alo! Pita šta je svirao tamo, onaj pokazao se. Gdje su pa? A to poleti. To ću ja da mi revizim. A pokaz, vlado lopuša. A on nema ništa. Da lopca ispadne iz lige, nema ništa. Gdje je Josip lopuša? Dobro čopo, gdje god bio on pokrao, pokratio lopuša. Evo ti moje. Sada istisnemo. Thank you.
Tadiću, moraš se meni na gazda, Tadiću! Nisi gladan, čovječa, ne moš gladan da ikon. Ne, ne, ne,
kako bi to protokolo. Mislim da je danas presudio naš kvalitet i sa pravom konkurišemo za mesto to koje vodi u Srpsku ligu i nadam se da ova prethodna tri poraza mogu da budu jedino mali pad forme ili možda da se stigao umor, a inače mislim da je to prošlost. Te povrede neke koje su nas pratile u zadnja tri kola, neki višak kartona koji smo slučajno dobili. Nadam se da je to sve prošlost i da ćemo u nastavku polusezone pružati što mnogo bolje partije nego ove posljednje tri što su bile, da kažem, nešto lošije. Što se tiče moje igre, ostavio sam srce na terenu. Ja, kao i ostatak momaka koji su igrali, koji su ušli sa klupe, taj crveni karton koji smo dobili vjerovatno nam je dao snage da nastavimo u drugom poluvremenu što jače i da ostavimo srce na terenu i mislim zasluženo dođemo do sva tri boda. Kako bi Vuković? Vuković Miloš. Da. Ora se mese, pusti. Thank you.
Thank you.